Sindikat obrazovanja Srbije već 4 godine traži od vlasti da potpišu kolektivni ugovor kako bi ostvarili svoja prava poput zaposlenih u osnovnim i srednjim školama. Oni navode da je cena rada zaposlenih u visokoškolskim ustanovama, posebno nenastavnog osoblja koje čini 50% zaposlenih, za 9% niža od cene rada za osnovne i srednje škole, domove učenika i predškolske ustanove. Na konferenciji za medije predsjednica Sindikata obrazovanja Valentina Ilić istakla je da već 4 godine obaveštavaju vlast o ovim problemima, ali da institucije nemaju mnogo razumevanja kada su ove teme u pitanju. Na poslednjem sastanku prošle nedelje bili smo u Ministarstvu financija. Tražili su od sindikata da mi napravimo finansijsku računicu koliko bi to sad državu koštalo, otprilike, jako je članom 2 kolektivnog ugovora definisano ko je poslodavac, koliko bi ti opteretilo budžet države. Prvi poseban kolektivni ugovor za visoko obrazovanje Sindikat obrazovanja Srbije potpisao je oktobra 2005. godine. Sljedeći ugovor zaključen je 2009. da bi 2012. bio produžen na još 3 godine. Početkom 2015. Sindikat obrazovanja podneo je inicijativu za produženje ugovora, ali od tada do danas predstavnici vlasti odbijaju da potpišu novi kolektivni ugovor. To samo pokazuje kakav je odnos države prema visokom obrazovanju, tvrde organizatori konferencije. Ono što je suština priče je da se nama osporavaju u pojedinim članovima kolektivnog ugovora apsolutno istovetne formulacije koje postoje u kolektivnim ugovorima svih ostalih oblasti obrazovanja, pri čemu su za sve oblasti obrazovanja osim visokog potpisani i važe kolektivni ugovori osim za visoko obrazovanje. Osim odnosa države prema visokom obrazovanju, poražavajući je i odnos medija prema problemima visokoškolskih ustanova. Konferenciji za medije, pored ekipe Slobodne televizije, prisustvovali su samo novinari novinskih agencija Beta i Fonet. Podsećamo, protest zaposlenih u visokoškolskim ustanovama zakazan je za subotu 8. jun u 12 časova na trgu Nikole Pašića. Dragan Todorović, Slobodna televizija.